danas igrao za kadete, postigao hat-trick. Tocić, oštra lopta, šansa je, nema gola, kako ovo nije gol. Miladin Stevanović u centru pažnje, 63. minut. Pobegao je Lutovcu Stevanović, nasveo na ovu fintu telom. Aleksandar Lutovac, a onda lopta prolazi pored stative, ovo je zaista neverovatna doza sreće na strani Partizana. Ostaje 0-1.